Domaćica jutarnjeg programa televizije Pink, Jovana Jeremić, neretko privlači pažnju svojim stajlinzima, a posljednjim je ponovo zagolicala maštu gledaoca. Atraktivna plavuša se pojavila u elegantnoj crnoj haljini, koja na bokovima ima duboke proreze. Mnogima su za oko zapale njene izvajane noge, međutim svi su pitali da li prezenterka ispod toalete nosi donji veš. Kako je u pitanju materijal u boji kože, to nije lako razaznati, a Jovana je pratiocima njenog rada ostavila da nagađaju. Podsjetimo, Jovana Jeremić odlučila je da se, iako je vikendom na malim ekranima, povuče iz medija i posveti ćerkici i svom izrabanicu, preduzetniku Draganu Stankoviću.